الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Govorili smo o potrebi svih nas da živimo džematski i djelujemo, da smo okupljeni, da se potpomažemo. I ovo je tema za sve nas, prije svega za nas koji dolazimo, savijamo svoja koljena, učimo vjeru, a zatim za sve ostale. Međutim, definitivno nećemo podsticati svoju dušu da dođemo i na ovakva mjesta, da dođemo u džemat muslimana, a kamoli da se potpomažemo u džematskim projektima ako nemamo lijepo mišljenje jedni o drugima. Definitivno. Dakle, moramo imati lijepo mišljenje jedni o drugima, da se susretnemo. Ako nemam lijepo mišljenje o tebi, naprotiv imam loše, kako da se sretnem s tobom? Kako da te pomognem? Od tebe ne treba mi pomoć, ako imam loše mišljenje. Zato svaki od nas treba da postiče svoju dušu na lijepo mišljenje. I da se dobro čuva lošeg mišljenja o svakom bratu muslimanu. Od lošeg mišljenja dolazi sve, najgore. Zato nije nimalo čudno što Allah dželle vale toliko potencira na lijepo mišljenje. Poslanik alejhiselam, ashabi pogotovo. Jer iz lijepog mišljenja očekivati je svaki hajr, svako dobro. Lijepo mišljenje također je odraz lijepe duše, čiste duše. Onaj koji loše misli, pogotovo nema za to nikakvog dokaza. To su predrasude, to su pretpostavke. Čula, kazala, loše misli o onom koji je poznat po dobru, o onome koji je hajirli, o onome koji radi za Allahovu vjeru, onaj čija je spoljašnost dobra i poznata svima nama, onaj koga vidimo u džami, koga vidimo u hajirli dijelima, i te kako je opasno. I ovo je dakle tema za sve nas i za drugi, pogotovo za nas. U 12. ajetu sure Al-Hujurat, taj ajet manje više svi smo maltene naučili, jer se u tom ajetu spominju opasni grijesi. Pa kaže Jalla wa'ala, ja ayyuhalladhina amenu. Otpočinje. Čuli smo na prethodnom predavanju na 89 mjesta, 89 ajeta otpočinje ja ejuhalladine amenu. A Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala i drugi komentatori Allahove dželle vala knjige kažu, kada čujete riječi uzvišenog Allaha ja ejuhalladine amenu, ovi koji vjerujete, dobro načulite svoje uši. Nakon toga dolazi ili naredba, Allah nešto naređuje, ili zabrana, Allah nešto zabranjuje, to jest budeš li radio ono što Allah naređuje i ostavio se onoga što zabranjuje, tvoj iman će se povećavati. I mislim da su to ajeti od prioriteta da se posvetimo njima. Zar ima nešto preče i draže tebi od toga da se zoveš po imanu, da se zoveš vjernikom, koji vjeruješ u Allaha dželle vala? Nema veće blagodati od te što te Allah subhanahu wa ta'ala učinio vjernikom u njega, jednog jedinog, pored tolike mase koji ne vjeruju u Allaha dželle vala. Pa kaže ja ejuhalladine amenu ijtenibu kathira minal dhann inna ba'da dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. O vjernici, klonite se
predrasuda. Klonite se pretpostavki. Klonite se loših mišljenja. To je grijeh. Nakon ovoga, Allah subhanahu wa ta'ala, nakon ovoga griha spominje druge grihe. Sve jedan za drugim teži, opasni. Hoće da ti kaže, ako se oklizneš na ovoj prvoj stepenci, gotovo je. Pa kaže nakon toga, nemojte uhoditi jedni druge. Ako budem imao loše mišljenje o tebi, treba mi dokaz za to, da opravdam, da obznanim tvoj hal drugima, da, to mi često kažemo, da upozorim na tebe, da bi zaštitio društvo, zajednicu od tebe. Sve pod plaštom islama, da bismo svoje strasti, svoje prohtjeve, predrasude koje nosimo u sebi opravda. Nemojte uhoditi jedni druge. Nakon toga kaže, nemojte ogovarati jedni drugi. Zašto? Kako ćeš uhoditi brata muslimana koji je poznat po dobru? Ako ga budeš bolan i uhodio, nećeš vidjeti osim dobro, pa ćeš onda ga gibetiti, izmišljati, potvarati, ne bi li njegovu sliku promijenio u društvu, zajednici. Ali nemojmo zaboraviti da gibet u ovom kuranskom ajetu spominje se na najopasniji način. Kažu komentatori, nema ogavnijeg primjera da je spomenut u Kur'anu od primjera gibeta, ogovaranja. Šta nas može dovesti? Predrasude o bratu muslimana. Loše mišljenje o bratu muslimana. Nemojte ogovarati jedni druge. Zar neko od vas voli da jede meso svoga umrlog brata? Primjer gibeta, ogovaranja, spominjanja brata po onome što on ne voli, pogotovo potvora, izmišljanje o njemu je poput čovjeka koji jede meso umrlog čovjeka, brata svoga. Je li to ogavno? Jeste, kaže Allah dželle ve ala. Ako je ogavno, onda nemojte ni ogovarati jedni drugi. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, Allah dželle ve ala zabranio je u ovom ajetu vjerniku da loše misli o drugom vjerniku. Allah zabranjuje ovim ajetom da loše mislimo jedni o drugima. Kaže Imam el-Kurtubi, ne mislite o dobrima loše, ako ne znate o njima ništa drugo osim dobro. Ko ti dao pravo? Znaš ga po dobru, njegova spolješnost dobra, niti dao nikakvog dokaza da o njemu misliš loše, nemoj ni misliti. Ibn Muflih, rahimehullahu ta'ala, kaže, većina uleme kaže da nije dozvoljeno misliti loše onome čija je spolješnost ispravna, čija je spolješnost dobra. Također, lahko je zapamtiti ajete na ovom predavanju. 12. ajet sure Nur. Ovo je bio 12. ajet sure Al-Hujurat. 12. ajet sure An-Nur. U suri Nur s početka Allah subhanahu wa ta'ala spominje nemili događaj koji se desio Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, njegovoj porodici, Ajši, potvora koja je izmišljena na našu majku, majku vjernika Ajšu radijallahu ta'ala anha. Od koga? Od licemjera. I dakle, ona djela koja se spominju u ovom događaju su djela licemjera. A zapamtimo, učenjaci Akajda kažu, sve jedna osobina koja je spomenuta u Kur'anu Kerimu licemjera, sve jedno djelo koje je spomenuto licemjera u Kur'anu Kerimu, to je djelo velikih licemjera. To su djela velikog licemjerstva koje izvodi iz vjere. Sve jedno djelo licemjerstva koje je spomenuto u Kur'anu, spomenuto je kao djelo velikog licemjerstva koje izvodi iz vjere. Ismijavanje s vjernicima, širenje potvore od vjernicima, izvodi iz vjere. Ismijavanje s vjernicima radi njihove vjere, omalovažavanje vjernika radi njegove vjere, to izvodi iz vjere. Zato se dobro čuvajmo svih puteva koji na kraju vode do toga. Dakle, izmislili su licemjeri. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَلَوْلَا إِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بِأَنْفُسِهِمْ خَيْرًا وَقَالُوا هَذَا إِفْكٌ مُبِينٌ. Zašto? Kada ste to čuli, odmah vjernici i vjernice nisu, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, o sebi pomislili dobro. Mi prevodimo tamo, kada bismo otvorili Kur'an, prijevod stoji jedni od drugima. Doslovan prijevod i najbolji prijevod
Iz čega saznajemo šta nam Allah poručuje ovim ajetom jeste zašto nisu pomislili o sebi dobro. To jest, hoće da kaže on je od tebe i ti si od njega. Kako možeš o sebi da misliš loše? Muslimani su jedno tijelo. Ne mogu jedni od drugima da misle loše. Kada su to čuli, zašto nisu pomislili o sebi samo najbolje? I rekli, doista je ovo očita potvora. Pa vam je poznato, spominje se od Ebu Ejuba el Ansarije, radijallahu ta'ala, da je rekao o svojoj supruzi. Rekao o svojoj supruzi, da li bi ti to učinila? Da si ti bila, kako se priča, da si ti bila na mjestu Ajše, da li bi ti učinila? Kaže, ne bi. Pa kako da ona učini? Kako da ona učini? Naša majka. Kako da mislimo da je to naša majka učinila? Supruga Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Kako da možemo pomisliti loše? Pa nam Allah dželle vala ovdje daje smjernice. Jeste, objavljeno je povodom Ajše radijallahu anha, ali poznato je pravilo da nije ibret, nije pouka u povodu objave kuranskog ajeta, već u sadržini kuranskog ajeta. Kogod se nađe u kuranskom ajetu, kad god se to desi, neka zna da se odnosi kuranski ajet na njega. Ne samo na Aishu radijallahu ta'ala anha i gotovo, to se desilo njoj kad se desi Mehmedu, Abdullahu, Muhammedu, imat ćemo loše mišljenje o njemu. Ne. Dakle, poruka kuranskog ajeta je općenita. Kome god da se desi, treba znamo o njemu samo dobro, pogotovo učen je čovjek, pogotovo ugledan je čovjek od nas. Poznat po hajirli, projektima, radi, vuče za Allahov vjeru, neko tamo saziva, zove telefonom, ovakav, onakav. Ne sluša se to o njemu. To se kaže potvora, ušuti, mi ga znamo samo po dobrom. Kaže Ibn Ašur, rahimehullahu ta'ala, u ovom ajetu je upozorenje i napomena da je obaveza vjerniku kada čuje govor drugih o svome bratu, da o njemu ima mišljenje na osnovu onoga što otprije zna o njemu, a ne na osnovu govora kojeg čuo. Znam te otprije. Kogod mi šta kaže, čućemo šta je rekao Alija radijallahu ta'ala, kogod mi šta kaže, to odbijam, ja tebe znam po tome. Obaveza je vjerniku da formira mišljenje o onome što zna o njemu prije, a ne na osnovu govora kojeg čuje. Kaže, dalje Ibn Ašur, ako bi to što čuje na osnovu toga formirao mišljenje i zlo koje se počelo širiti o njemu, pripisao tom svom bratu, neka zna da bi ga potvorio time. On bi ga potvorio time. I El-Hazin, rahimehullahu ta'ala, kaže obaveza vjerniku je, kada čuje druge kako potvaraju vjernika, da ih utjerava u laž. Da im kaže, lažete, ja njega ne znam osim po dobru. To što pričate, to je laž. Mi ga znamo po tome, po tome, po tome. I da imaju lijepo mišljenje o njemu, da ne žure, da se priključe toj karavani potvora i laži. Zatim hadisi Allahovog poslanika, alihi salacom, brojni i tako upečatljivi, koje mi znamo da je neko došao na ovo mjesto i on bi mogao da od vas da spomnije ove kuranske ajete hadise. Ali trebamo, braćo, o njima razmišljati. Ne trebamo samo nositi u svesci na telefonu zabilježeno, isto trebamo nositi u srcima. Stalno ih imati pred sobom. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, iyakum vadhon, fa inna dhanna akdabul hadith. Dobro se čuvajte predrasuda, jer su predrasude najveća laž. Nakon njih sve drugo dolazi. Svako zlo dolazi. I slično u ovom hadisu, Allahov poslanik alihi salosam, kao i Allah dželle vala u 12. majtu sura Al-Hujurat, spominje druge grijehe. To jest, nakon predrasuda, prepustiš se njima, loše mišljenju, sve kasnije dolazi. Uhođenje, špioniranje, ogovaranje, potvaranje, na kraju okretanje. Kaže Allahov poslanik alihi salosam na kraju, Allahovi robovi, budite braća. Nije to svojstveno braći da imaju predrasude, loša mišljenja, da se okreću jedan u drugog. Zatim hadis kojeg mnogi i prenose i bilježe, prenose ashabi i bilježe učenjaci hadisa od Ibn Abbas, od Ibn Omera i drugih. Spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tavafio oko Kabe. Pa jednog trenutka zastao i okrenuo se
prema Kabi. Pa u različitim citatima stoji da je spomenuo kako li si samo lijepa i kako je lijep tvoj miris. U drugom citatu stoji kako li si samo sveta i koliko je samo tvoja svetost velika. Da bi kasnije rekao, ali zasigurno svetost vjernika kod Allaha je veća od tvoje. Kaba. Evo, sinovi smo čuli za ovo što se desilo i žao nam svima. Kran upao u harem, muslimani, mnogi poginuli, žao nam muslimana, žao nam harema, da neko skrnavi Kabu. I kad čitamo hadise, često je bilo pitanja od braće i sestara, zar je moguće da će se desiti na kraju da bude Kaba srušena? Ne mogu to prihvatiti. Iz ljubavi prema tom časnom mjestu. Ali to što se dešava s muslimanima svakodnevno, u Siriji, u Burmi, na drugim mjestima, samo kažemo la haula wala kuvvete illa billah. I šta više. Kaže, ali svetost vjernika je zasigurno veća od tvoje kod Allaha. Kaže, tebe je jednu učinio svetim. Tebe Kabo učinio je svetim, samo tebe jednu. Dok kod muslimana je troje učinio svetim. I njegovu krv, njegov život i njegovu čast, i u ovom hadisu stoji, i da o njemu ne mislimo osim dobro. To nam je Allah učinio svetim, da mislimo samo dobro kod i o vjerniku. Kaže mnogi komentator, jedan od njih, Imam Gazali, rahimehullahu ta'ala, kaže, kao što nije bez jasnog dokaza dozvoljeno uzeti imetak kod vjernika, nije dozvoljeno ni misliti loše o njemu. Kaže poslanik alejhiselam u ovom hadisu, njegova krv, njegov čast, ili u drugom citatu, njegov imetak, njegova čast su sveti i da o njemu ne mislimo loše, to je sveto. Pa ako nije dozvoljeno uzeti njegov život, nije dozvoljeno uzeti njegov imetak, otkuda da nam bude dozvoljeno da imamo predrasude jedni od drugih? Ja ću se zadržati i reći predrasude, iako znamo da mnogi muslimani potvaraju jedni drugi, izmišljaju. Spletke prave jedni drugi. Pa zatim, u hadisu Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, kod Buharije, kod muslima, kaže Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, kada čovjek kaže, heleken nas, ljudi će propasti, ljudi su uništeni, osuđeni su na propast, nema nikakvog hajra u njima. Fehuve, ovaj hadis također ima dva citata, fehuve, ehlekuhum. U drugom citatu, fehuva ehlekehum. Dakle, on će najviše stradati. Po jednom rivajetu, on će najviše stradati. Po drugom rivajetu, on ih je doveo do stradanja. Po prvom rivajetu, on će najviše stradati zato što se umislio. O sebi ima dobro mišljenje, a o drugima ima loše. Oni će svi stradati, nema nikakvog hajra, to kaže iz lijepog mišljenja o sebi. On je bolji od njih. U njemu ima hajra, u njima nema hajra. Oni će stradati. A po drugom rivajetu, on ih je uništio, on ih je doveo. Dobro, ako su ljudi bili u propasti, ako su ljudi bili u grijehu, što ih nisi pomagao, ako misliš da si ti tako dobar, o sebi imaš lijepo mišljenje, učen, bogobojazan, što ih nisi, ti si ih onda uništio. I poznato nam je kod imama Ahmeda i kod drugih, ukoliko bude takvih situacija, da će Allah dželle vala otpočeti sa uništavanjem prvo takvih. Kod imama Ahmeda spominje se hadis da je Allah dželle vala naredio meleku da ide da uništi jedno naselje. Pa se melek vratio. Meleki su Allahu dželle vala otkako ih je stvorio pokorna bića, nikada mu nepokornost nisu iskazali, nimalo u svome ibadetu svojoj pokornosti ne malaksavaju, ne posustaju. Ovaj melek se vraća. Kaže, što se vraćaš? Kaže, ima jedan dobar rob među njima. Kaže, od njega prvog. Od njega prvog kreni. On se nikada nije ni zacrvenio na zlo koje je vidio. Nikada nikoga nije uzeo za ruku pa popravio, posavjetovao. Od njega prvog kreni. Zato ne smijemo imati loše mišljenje o drugima. Ako jesu loši, imamo dokaze, treba ih popravljati. Nema ni nama uspjeha bez
njihovog uspjeha, njihovog popravka. Zatim, kod imama Buharije, poznat nam dobro hadis o Safiji, radi Allahu anha, kada je došla da posjeti Allahovog poslanika, alejhiselam, to je jedna od njegovih supruga, kada je došla da ga posjeti u mesdžidu, u itikafu, dok je boravio Allahov poslanika, alejhiselam, u itikafu, pa je sjedila s njim, razgovarao s njom, kada je bilo vrijeme da ide kući, on je ispratio do vrata, do izlaska iz mesdžida. Pa su dvojica ashaba krenula, zatim zamagla, otišla drugom stranom. I oni zaustavlja, vraća, kaže, ovo je moja Safija, moja supruga. Nemoj da vam šetan priđe, pa da jeste, trebamo i mi da budemo transparentni. Ono što radimo, da kažemo ljudima, radimo to. Nema u nas, u našoj lijepoj vjeri, nešto što je za posebnu, nešto što je za javnost. Posebnu skupinu, sve je kod nas javno. Kod nas je jednostavno, lahko, za sve. Islam je vjera za sve. Možda ponekada neću ti nešto reći zato što sam vidio da ne možeš da nosiš taj propis, a drugom ću reći, ali ću ti pojasniti zbog čega ovo nije za tebe sada. Često se postavlja pitanje, je li bolji ikakav vjernik nego nikakav? Često se postavlja pitanje, budem upitan, mogu li reći čovjeku, haj klanjaj makar sabah, ili haj klanjaj makar jedan vakat. Čovjek ne klanja nikako. Pa smijem li mu reći, haj klanjaj sabah i jaciju. Haj sad klanjaj samo sabah i jaciju. Smijem li reći? Smiješ mu reći. Ako si ti s njim, živiš s njim, ti prolaziš negdje na autobuskoj stanici, čovjek te zaustavi i pita te i da mu kažeš tako, to nije u redu. Reće, pogledaj sad ovo nova vjera. Ovi tamo govore pet puta, treba klanjati danas, ovaj kaže, just ovaj dobar, ova neka nova vjera. Ne, dozvoljeno ti je da kažeš ukoliko si njegov komšija, pratiš ga, nadgledaš ga, sad mu reci, bolje ikako, ne klanja jedan namaz, ne klanja dva, kada se učvrsti, ustali na tome, onda, ustabili na tome, onda dakle, recimo, ima još, rekao sam ti zbog toga da privoliš, da zavoliš namaz, ali ima i ovo. Dakle, dozvoljeno je u tom slučaju da kažem da nešto sada za tebe nije od vjere. Ali općenito vjera, islam je za sve. Nema nešto, jeli, skriveno. Zatim, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, od najvećih vidova kamate, evo, spominje se kamata, ne znam što ovdje kod vas najviše. Od najvećih vidova kamate, koliko je opasna kamata. Allah objavljuje rat nakon poziva, nakon objašnjenja, pojašnjenja, saznanja, ostavljanja, ne, i dalje čovjek nastavlja da konzumira, Allah objavljuje rat. Pa kaže, od najvećih vidova kamate jeste izdizanje iznad muslimanske časti. Najveći vid kamate jeste da se izdigneš nad muslimanom, da njega ocjenjuješ, da govoriš o njemu ko je, šta je i kakav. Zatim neki odgovora naših prethodnika. Prije svega ashaba i prelijepi savjeti. Kamo sreće da postupamo po njima. Kaže Omer radijallahu ta'ala, nije dozvoljeno da riječi svoga brata muslimana kada ih čuješ, da ih tumačiš lošim sve dok postoji i zadnja mogućnost da ih protumačiš na najljepši način. Nemoj odmah na nož dočekati. Što god kaže, aha, on je mislio najgore, crno. Sve dok postoji zadnja mogućnost da ih protumačiš na lijep način, tumači. Alija radijallahu ta'ala kaže, onaj koji zna o svome bratu samo dobro, ne da neće misliti loše, već on neće slušati druge govore uopšte o njemu. Ja njega znam po tome i ne treba mi niko više govoriti o njemu. Kako kažu, komentator Al-Hazin, rahimahullahu ta'ala, kaže, utjeravat ćemo ih u laž kad nas neko nazove i kaže, hej, si čuo, gluho i ćoravo bilo, šta govori taj i taj, šta je uradio taj i taj. Ne interesuje me, ne slušam te, ja ga znam po tome i, što kaže, tačka i završena, jel, kako kaže na švedskom. Sljut punkt, kako kaže, jel? A? Ej, tačka i završena, ne slušam nijekom više. I slično je govorio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, njegovi ashabi, ibn Mesud i drugi,
hoću da odem od vas odavdje s najljepšim mišljenjima o vama. Tako bi govorili na svojim sjelima. Neću da slušam o vama jedni od drugih loše. Hoću da odem sa lijepim mišljenjem o vama. Pa spominje se Ebu Duđana, radijallahu talan, kada je trebao da ispusti dušu, da preseli. Došli su da ga obiđu na samrti, pa su ga zatekli nasmijanog i blještavog lica i pitali ga za razlog. Nije lahko. I mi vidimo, ljudi umiru, obilazimo ljude na tim, na samrti, u tim trenucima boravimo kod njih. Ne umire svako na takav način. Pa su pitali za razlog, kaže, ne znam, ako nije ovo dvoje. Nisam pričao o onome što me se ne tiče i u mojim prsima nije bilo ništa prema drugim muslimanima. Moje srce, moja prsa su bila čista prema drugim muslimanima. Nisam pričao ono što me se ne tiče, imam i previše svojih mahana. Imam i previše svojih manjkavosti. Kada bismo se mi pozabavili svojim mahanama, svojim propustima, svojim nedostacima, greškama koje činimo, svjesno, nesvjesno, da ih otklanjamo od sebe, da se popravljamo, trebalo bi nam stotina i stotina godina života. Pa, luda hrabrost, odakle nam? Takva smjelost da se pozabavimo drugom. Da se drugima pozabavimo i da govorimo ko su i šta su. Poznate su vam riječi imama Malika, čini mi se da sam spominjao zadnji puta, ali vrijedi da se uvijek spominu. Nakon Kur'ana, hadisa, te riječi su tako upečatljive za naše stanje. Kaže imam Malik, rahimehullahu ta'ala, zapamtio sam ljude u Medini koji nisu bili poznati po svojim mahanama. Nije se upiralo prstom u njih, čuvaj se, on je takav i takav. Nisu bili poznati. Međutim, pozabavili su se oni tuđim mahanama. Pozabavili se tuđim mahanama, pa su postali poznati po svojim mahanama. Mora, jer je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ovi koji ste povjerovali svojim jezicima, samo iman nije učvrstio se u vašim srcima, nemojte ogovarati muslimane. Nemojte tragati za njihovim mahanama. Jer doista, ko bude tragao za njihovim mahanama, Allah će tragati za njegovim. A za čijim mahanama bude tragao Allah, osramotit će ga u njegovoj kući. Pa je izašla njihova sramota. Postali su poznati po svojim mahanama. I kaže, zapamtio sam ljude koji su bili poznati po mahanama. Upozoravalo se na njih. Ali nisu se oni okrenuli tuđim mahanama, posvetili tuđim mahanama već svojim. Radili na sebi, pa su prestali biti poznati po mahanama. Radi na sebi. Radi na sebi, što kažu najteži posao. Haman zbog toga što je najteži posao, odbacujemo, zabavljamo se drugima. Pa je rekao, dakle, moja prsa su bila čista prema drugim muslimanima i nisam se bavio onim što me se ne tiče. Imam Šafija, rahimehullahu ta'ala, kaže, ko želi da skonča lijepom završnicom, da lijepo ode sa ovoga svijeta, a to je želja svih nas, neka ima lijepo mišljenje o drugima. Neka ima lijepo mišljenje o drugima. Fudail ibn Jad, rahimehullahu ta'ala, kaže, ko želi da se spasi gibeta, neka svojoj duši zatvori vrata lošeg mišljenja. Jer loše mišljenje, čuli smo po Koranu, hadisu, dovodi na kraju i do gibeta. Sufjane Theuri, rahimehullahu ta'ala, kaže, dobro se čuvaj lošeg mišljenja o svome bratu, jer je to otrov od kojeg se umire. Hasan al-Basri kaže opasne riječi. I on spominje jedan grijeh, ali ovo je pravilo općenito. Kaže, ko čuje za nekoga da je počinio blud, pa ga obznani drugima, proširi drugima, isti je kao i onaj koji je to učinio. Ko čuje za blud nekoga da je učinio nemoral, neku sramnu radnju, pa obznani, Allahu ekber, Allah ga sakrio, Allah ga prekrio. Ko si ti jado, jadni da ti obznanjuješ? Allah dželle vala ga sakrio, prekrio, esitir, jeli? Nema nikakve Allah potrebe za njim. I on ga sakrio. On učinio Allahu grije, to sramno djelo sa Allahovom blagodati. Tako, sad je šej spominjao, sve što uživamo je od Allaha.
Pa mi griješimo Allahu sa njegovim blagodatima, činimo mu grijehe i on nas skriva. Ko ti dao pravo da ga ti razotkriješ? Allah kod njega nema nikakve potrebe, od njega ništa ne traži i sakrio ga. Mi svakodnevno jedan kod drugog imamo potrebu i opet razotkrivamo jedni drugi. Zbog čega? Ko čuje za nečije sramno djelo, da je neko učinio blud, pa ga obznani, razglasi, on je poput onoga koji je učinio. Čuli ste na prethodnom predavanju, Fudajl ibn Iyad kaže, munafik traga i razotkriva. Licemir traga i razotkriva. To nije svojstveno vjerniku. Vjernik treba da sakrije i da popravlja. Da sakriva i da popravlja. Bišr el-Hafi, rahimehullahu ta'ala, kaže, ko želi da se spasi, neka se pridržava šutnje, neka šuti i neka o drugima misli dobro. Neka o drugima sustegne se lošeg mišljenja. Neka o njima misli dobro. Poznat vam primjer, često se spominje, imena teško je zapamtiti. Sufjan ibn Husein je jedne prilike bio na sjelu, na skupu i Jasa ibn Muavije, pa je počeo da govori o jednom učenom insanu, hajrli dobrom pobožnjaku, loše. Pa kaže ovaj, maša Allah, jesi se borio protiv tog neprijatelja? Nisam. Jesi se borio protiv tog? Nisam. Jesi se borio protiv tog? Nisam. I kaže, svi drugi mirni od tebe, samo tvoj brat nije miran. Ni s kim od njih se nisi borio, sad se boriš protiv svoga brata, on nije miran od tebe. I slično. Kako do lijepog mišljenja? Vidimo nas svakakve. Allah kaže trebamo imati lijepo mišljenje. Ne smijemo imati loše mišljenje. To će nas dovesti do drugih grijeha. Kako da imamo lijepo mišljenje? Prije svega, da budemo svjesni prirode čovjeka. Kako ga je Allah dželle vale stvorio? Kako nas je Allah stvorio? Slabašni smo. Zaboravni. Moramo pogriješiti. Kada vidiš brata da je pogriješio svojim očima, čuješ ga svojim ušima, dođe ti haber od pouzdane osobe, skrivaj ga, nemoj da obznanjuješ. On je stvorenje, manjkavo. Ne znam zbog čega, ali pogriješio je. Je li morao pogriješiti? Nije. Ali čovjeku je svojstveno da griješi. Nemoj zaboraviti da Allah subhanahu wa ta'ala, kada ne bismo griješili, doveo bi narod koji griješi. Nas bi usmrtio, otišao bi s nama, doveo bi narod koji griješi pa traži oprosta za njega. Možda je pogriješio, Allah subhanahu wa ta'ala prepustio ga tome, ne bi li se pokajao. Koliko je ljudi popravilo se u vjeri nakon grijeha. Poznat vam je slučaj kada Sejid ibn Džubeir kaže svojim učenicima, čovjek će ući u, i čovjek je ušao u džennet sa grijehom i čovjek je ušao ili ući će u džehennem s dobrim djelom. Pa gledaju u njega ovako. Šejh, da ti nisi šta osehvio. Čovjek će ući u džennet s grijehom i ući u džehennem sa dobrim djelom. Kaže, tako je. Kako? Čovjek je učinio ili učinit će grijeh i neće prestati kajati se za taj grijeh. Taj grijeh ga peći u njegovim prsima i umrijeće na teubi. Nema boljeg i vrijednijeg dijela od teube, od iskrene teube. Kaže Hasan al-Basri, rahimehullahu ta'ala, jedan od znakova iskrene teube, da se čovjek iskreno kaje, jeste kad god se sjeti grijeha, da se kaje za njega. Nisi siguran jel ti Allah oprostio. Kad god se sjetiš što si radio nešto u prošlosti, da se kaješ Allahu dželle vale za to. I ovaj nije prestao se kajati dok nije umro na tome. A drugi učinio dobro djelo i nije prestao uzdizati se tim svojim dobrim djelom. Niko ne zna ko što ja znam, niko ne radi. Hej, ja klanjam noću toliko i toliko. Kaže Abdullah ibn Mesud i drugi ashabi, draže mi je da prespavam cijelu noć i da ustanem ujutro. Sabah klanjam nakon sabaha, sebe korim što sam prespavao, nego da cijelu noć klanjam, pa da poslije sabaha govorim koliko sam klanjao. Čovjek će učiniti dobro djelo i neće prestati se uzdizati, oholiti, omalovažavati njime druge, dok ne umri na tome. A došlo je u hadisu,
neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti. Bio je upitan Allahov poslanik alejhi salatu, šta je to oholost? Je li oholost da neko ima lijepu odjeću, da neko ima lijepu obuću? Pa je rekao ne, već je oholost el kibaru betarul haqi wa gamtun nas. Odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. To je oholost. Pa ovaj neće prestati svojim djelima omalovažavati druge ljude, govoriti ljudi, nema nikakvog hajra u njima, dok ne umre na to. Zato, dakle, trebamo biti svjesni. Mi smo zadovoljni grijehom, ne opravdavamo taj grijeh, ali ćemo ga sakriti i popraviti. Skrivanje i od strane Allaha dželle vale i od strane nas treba da bude u tom cilju. Skrivat ćemo grijehe i popravljati. Čuli smo od prilike, ukratko, kako savjetovati, kako popravljati. Budimo svjesni da Allah dželle vale voli roba koji se kaje. Da se Allah subhanahu wa ta'ala, iako nema nikakve potrebe za tim svojim robom, za njegovim ibadetom, za njegovom teubom, više se raduje njegovoj teubi nego što se čovjek raduje svome opstanku na dunjaluku. Zatim da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala za čisto srce, kako do lijepog mišljenja o muslimanima. Prije svega, kao što rekoh na početku, ova tema je za nas, da mislimo jedni o drugima lijepo, da ne dozvolimo šeitanu da nam dođe i formira loše mišljenje o nekome iz naših džemata. Trebamo imati lijepo mišljenje jedni o drugima ovdje, a kasnije i širiti tu osobinu prema drugima. Trebamo, čuli smo sinoć Allahov poslanika alejhi salatu selam, Allahov poslanik je molio Allaha dželle vel, Allahumme inni es'aluke qalben salima. Allahu moj, ja te molim za čisto srce. Molim te za čisto srce. On, Allahov poslanik alejhi salatu selam, dovio, mi smo preči. Zatim po kuranskom ajetu i sure Nur, da stavimo sebe u poziciju. Zašto kada su to čuli vjernici i vjernice nisu pomislili bi enfusihim khayra, o sebi dobro. Da stavimo sebe u njihovu situaciju. Da smo mi pogriješili, da nas je neko vidio, da nas je neko čuo. Šta bismo mi voljeli? Da cijela čaršija bruji o nama, da svi budu upoznati s našim grijehom, ili bismo voljeli da se šuti i da nam pomognu kako da se ostavimo tog grijeha. Pa zasigurno stavljanje sebe u poziciju dotičnog koji je pogriješio, o čijem smo grijehu upoznati, pomoće nam da imamo lijepo mišljenje o njemu. Zatim traženje opravdanja. Gradimo, formirajmo lijepo mišljenje o braći muslimanima, sestrama, muslimankama, tako što ćemo im tražiti opravdanja. Brojni su govori naših prethodnika po ovom pitanju, tražiti opravdanja. Neki kažu 60, 70, ima ih koji kažu 100. Ima ih koji kažu, nakon što ne nađeš, reci sigurno ima, ali ja ne mogu da ga nađem. Sigurno ima. Tražio si 70 mu opravdanja našao, i ne možeš više da nađeš, reci, sigurno ima, znam ga po dobru, nemoguće je da Allahov rob učini to. Sigurno ima opravdanje. Bio prinuđen, naveo ga šeitan, sigurno ima opravdanje. Zatim, da se upoznamo sa posljedicama lošeg mišljenja. To će nam pomoći da imamo lijepo mišljenje, da od sebe odbijamo loše mišljenje. Kada se upoznamo, koje su to posljedice lošeg mišljenja? Sigurno, loše mišljenje, kao što sam rekao na početku, dovodi do cijepanja, do udaljavanja. Kako da budemo u džematu, kako da budemo u zajednici, kako da se potpomažemo ako imamo loše mišljenje. Sigurno, loše mišljenje dovodi do udaljavanja jednih od drugih. Do gubljenja snage. Hoćemo da smo snažni, hoćemo da zaštitimo svakoga od nas, da se ne bojimo, da ne strahujemo, hoćemo da živimo rahat koji ostali. Ne možemo sa lošim mišljenjem jednih od drugima. Zatim zasigurno zapadanje opasne grijehe. Okliznemo li se na ovoj stepenci, otićemo skroz strmo. Kaže Ebu Bekr al-Muzani, jedan od najvećih učenika imama Šafije, koji je 30 godina sjedio kod imama Šafije i najviše proširio šafijski mezheb, kaže kada vidite čovjeka kako se posvećuje tuđim problemima, mahanama, a svoje zapostavlja, onda znajte da je obmanut. Ne vidi svoje grijehe, ne vidi svoje probleme. Smatra da je dobar.
onda znajte da je obmanut i da ga Allah subhanahu wa ta'ala postepeno odvodi do većih grijeha. Postepeno ga zavodi, odvodi, prepušta ga većim grijesima. Zato, dakle, čuvajmo se lošeg mišljenja o drugima. Zatim, kako do lijepog mišljenja o drugima, da se sustegnemo lijepog mišljenja o nama samima. Ja kažem često, kada su u pitanju drugi, dobre smo kadija, kada smo u pitanju mi, dobri smo advokati. To treba obrnuto da bude. Da smo dobri advokati, da budemo advokati drugima, da ih branimo, a da sebi presuđujemo i sebe korimo. I Allah dželle ve ala kaže: "Fela tuzekku enfusekum", suri Nejm. "Fela tuzekku enfusekum, huwa a'lamu bimen ittaqa." Nemojte se bolan hvaliti, Allah dobro zna ko se njega najviše boji. Nemojte se hvalisati. Allah dobro zna ko se njega najviše boji. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. 17 puta danas najviše. Ko nam garantuje kako će ko od nas osvanuti? Poznati su nam primjeri ne iz prošlog stoljeća, prije 10 stoljeća, već iz prvog hidžretskog stoljeća. Da je bilo ljudi koji su sjedili uz Allahovog poslanika alejhi selam, naprotiv, da su svoja koljena prislanjali uz njegova koljena, naprotiv, koji su pisali Allahovu riječ, objavu, slušali, gledali u poslanika alejhi selam, slušali kako izgovara plemenite riječi Allaha dželle vale i pisali svojom rukom, odmetnuli se. Ko nam garantuje za nas? Kršćanin koji je bio prihvatio islam, bio pisar objave, ponovo se odmetnuo. Prihvatio kršćanstvo. Ko nam može garantovati? Ibrahim alejhi salatu vesselam uči: "Vajnubni wa baniya an na'budal asnam." Gospodar moj, sačuvaj mene i moje potomstvo od toga da obožavamo kipove. Bori se protiv kipova, uništava kipove. Kažu da je otac tevhida i svim poslanicima, vjerovjesnicima koji su došli nakon njega, naređeno im je da slijede njega u tevhidu. I on kaže: sačuvaj mene i moje potomstvo od toga da obožavamo kipove. On se bojao za sebe. Mi svojim ušima, jeste bilo je malo poudavno, čuo sam aha brata koji kaže: nije više pitanje ulaska u džennet, samo je pitanje deređa u džennetu. Nije uopće pitanje ulaska u džennet. Pitanje je samo deređa u džennet. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, ashab koji je najdosljednije slijedio poslanika alejhi selam, nastojao u svakom stanju, u svakoj situaciji da nalikuje njemu, kaže: kada bi znao da mi je samo jedna sežda primljena, imao bi se čemu nadati. Kaže: nije pitanje dženeta, pitanje samo da ređe. Nemoj se bolan toliko uznosti. I u kakvim očima, kakvi drugi će biti u njegovim očima? Kako će to imati lijepo mišljenje? On sišao iz dženeta i gleda nas grešnike, truhle, nikak. Zato, dakle, sustegnimo se od lijepog mišljenja o sebi. Sebi budimo kadija, drugima advokati. Zatim, da smo svjesni svetosti muslimana. Koliko je Allah dželle vala svet, koliko je vjernik od Allaha dželle vala svet. Šta znači ta svetost? Nepovredljivost, ne smijemo ga vrijeđati, ne smijemo umanjivati njegovu čast. U Kur'anu Kerimu spominju se munafici, kao što rekao. Svi kur'anski ajeti koji govore o munaficima govore o velikim licemjerima, koji su, dakle, nevjernici, koji će biti na dnu džehennema. I spominje se da oni ismijavaju se sa al-mutawwi'ina min al-mu'minina wal-mu'minat, onim vjernicima koji se dobro, vjernicima i vjernicama koji se čvrsto drže vjere, i smijavaju se s njima, imaju loše mišljenje o njima, nema nikakve svetosti vjernik kod njih, nema nikakve granice kod njih po pitanju vjernika. To je djelo koje izvodi iz vjere, sviđalo se to nama ili ne sviđalo. Djelo koje izvodi iz vjere. Zato se dobro čuvajmo toga. Moramo biti, kad god hoćemo da progovorimo o nekome, biti svjesni njegove svetosti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim,
udaljavanje od šubhi, od nejasnoća. Ako neko po svaku cijenu želi da nam nametne mišljenje, ubaci nam nekakvu šubhu, izbacujemo to od sebe. Nemojmo dozvoliti da zanoćimo sa tom nejasnoćom po pitanju brata. Otiđimo, zovimo, pitajmo. Idu okolo, nazivaju, provjeravaju, dođi direktno, pitaj insana, je li on takav, takav. Koje imamo koristi? Budemo li imali lijepo mišljenje jedni o drugima, mnogobrojne koristi, bit ćemo čistih prsa. Ako Bog da, nadat se svjetlom licu i radosnom licu na samrti, živit ćemo rahat, sačuvat ćemo se propasti, dokazat ćemo opet, evo, u svakom predavanju potenciram na to, dokazat ćemo koliko smo braća. Budemo li imali lijepo mišljenje jedni od drugima, dokazat ćemo da je naše bratstvo istinsko. Da se doista volimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da čak, ne samo što sam svoj jezik očistio od tebe, svoje ponašanje, ne činim ti zlo rukama, ne pravim ti smicalce, već sam čak i svoju unutrašnjost očistio od tebe. Imam dakle lijepo mišljenje, moja unutrašnjost je čista prema tebi. To je istinsko bratstvo. Zatim, time ćemo zatvoriti vrata neprijatelju. Kako rekoše, najopasniji neprijatelj je iznutra. To ova braća koja su bili vojnici najbolje poznaju. Najopasniji neprijatelj je iznutra. Pa ako otvorimo vrata neprijatelju da uđe među nas, otvorit ćemo tako. Kad on nas vidi da smo mi podijeljeni, lahko će nas iskoristiti jednog protiv drugog. Što nam to treba? Korist time neće se vratiti nama definitivno, samo njima. I znajmo, uvijek će tako biti. Neće oni svoje ruke krvaviti, niti prljati od nas. Oni će pozabaviti nas jedne drugima. Naći nekoga ko će daleko lakše i jeftinije odraditi njihove cilje. I poznato vam je, nemojmo zato da mi sprovodimo te predznake sudnjeg dana i te hadise Allahovog poslanika alihi salasom. Da je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala da nas ne uništi siromaštvom, da nas ne uništi gladi, da nas ne uništi jedne drugima, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala nije ovo zadnje uslišao. Da ne budemo uništeni jedni drugima. Jedni druge uništavamo. Nemojmo da budemo mi. I šta dovodi do lošeg mišljenja? Koji su to razlozi da se ubaci u nas loše mišljenje, da se prepustimo tom lošem mišljenju, loše društvo? Nemoguće je da te loše društvo postiče na lijepo mišljenje o vjernicima. Zato dobro biraj s kim ćeš sjediti. Kako kaže Bišr ibn al-Harith, loše društvo postiče na loše mišljenje o drugima. Loše društvo postiče na loše mišljenje o drugima. Zato biraj dobro s kim ćeš sjediti. Onaj koji još ne zna harfa iz Allahove knjige i ti njega slušaš o drugim vjernicima koji su možda hafizi, koji su možda završili fakultete, taj ne zaslužuje da se sjedi s njim uopšte. Da se kahva pije s njim, osim da se poziva on, a ne da on tebe poziva. Taj da saziva. Onaj koji ne dolazi na predavanje, osim nešto poslovno, da se nađe s nekim, da se uslika sa predavačem, a da on sjedi da savije koljena i da ponese svesku da piše, taj ne treba da se sluša. S njim ne treba da se sjedi. Onaj koji uči svoju vjeru, onaj koji dolazi na predavanja, dolazi da se odgoji, od njega ćeš se okoristiti. Od svih drugih. Po pitanju vjere, po pitanju svoga odgoja, teško da ćeš se okoristiti. Zato biraj za svoje društvo najbolje. Ako imaju učeni u tvojoj sredini, alhamdulillah, oni neka ti budu najbliži. Kako su naši prethodnici govorili, naša najveća radost jesu učeni u gradu. Kada dođem u neki grad i nađem, čujem da ima učeni, ja se najviše time obradujem. Kod njega ću, odmah u njegov komšiluk. Oni su moji svjetionici, ko što su zvijezde na nebesima noću. Usmjeravam se, Allah me usmjerava putem njih. Isto tako Allah me usmjerava putem učenih do njegovog zadovoljstva. Oni mi pomažu. Ako možeš njih, ako nema njih, onda one koji su slični njima, učenima, njih uzmi za svoje društvo. A loše,
oni koji nisu poznati po traženju znanja, oni koji nisu poznati po dobru, oni koji nisu poznati u radu za Allahu dželle vala vjeru, ostavi ih osim da ih ti pozivaš. Lijepo mišljenje o sebi, lijepo mišljenje o nama samima je razlog lošeg mišljenja kako je prethodilo o drugima. Zato nemojmo sebi dozvoliti da imamo lijepo mišljenje o sebi. Uvijek smatrajmo da smo manjkavi. Koliko nam je Allah dao blagodati, ukazao blagodati, čuli smo, ha, možda Amer čeka na onih pet stvari. Kako smo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na tim njegovim blagodatima. Jesmo li manjkavi? Sigurno. Kad god nam Allah dželle vala ukaže neku blagodat, dadne nam zdravlje, dadne nam da budemo milioneri, ha, dadne nam bereket u svemu, i u zdravlju, i u imetku, i u potomstvu, i u porodici, kad god spoznamo novu blagodat Allaha dželle vala pri nama, brojne su Allahove blagodati, mnoge od njih nismo spoznali, Allah najbolje znao ćemo li spoznati do svoje smrti. Kad god upoznamo neku blagodat, trebamo priznati da je to od Allaha, pod jedan, ha, da nabrojim pet. Trebamo reći to je od Allaha, jer je on rekao dželle vala, وَمَنَا اسْتَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ, on je rekao وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ, ama baš nema ni jedne blagodati da je pri vama, a da ona nije od njega. Da priznamo da je ona od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, da se naša ljubav prema Allahu dželle vala poveća svaki puta. Tražili smo da se oženimo i Allah nas počastio hajli suprugom. Treba da više volim gospodara. Kroz godinu, dvije godine dobijem dijete. Hajli, zdravo, rođeno, napreduje, odrasta, u vjeri, prihvata. Treba da više volim svoga gospodara. I svaki puta tako. Allah mi dadne dobar posao, olakša mi posao na tom radnom mjestu, omogući mi da praktikujem njegovu vjeru. Još više da volim Allaha dželle vala. Na dunjaluku Allahu pripada najznačajniji primjer. Kada bi nas, mi smo ljudi ipak, kada bi nas neko sretao svaki puta, drugo je selef, naši prijednici što su govorili, kada te sretne pa te posavjetuje, on ti je draži od onog koji ti stalno daje, mi smo drugačiji. Kada bi nam čovjek stalno, kad god nas danas pet puta sretne i dadne, htjeli ili ne htjeli, naše srce bi se zalijepilo za njega. Kad god nam daje, pa Allah dželle vala nam daje, nismo ni svjesni koliko. Zato treba naša ljubav da se poveća. Treće, i da se naša poniznost prema Allahu dželle vala poveća. Kad god uvidimo neku blagodat, da smo ponizni Allahu dželle vala. Da se ne uzdižemo sa tom blagodati. Ona je od Allaha. Ako hoću da ona ostane kod mene, da uživam u njoj, da mi Allah dadne bereketa, treba da budem zahvalan na ovakav način, da budem ponizan, a ne da se uzdižem. Četvrto, da govorim o toj Allahovoj blagodati. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, što se tiče blagodati tvoga gospodara, o njima pričaj. Međutim, ne da pričaš opet sa uzdizanjem, hvalisanjem. Ti imaš dobar posao, ti si milioner, ti imaš ovo, imaš ono, drugi nemaju, omalovažavajući njih. Ne, nego da ti pričaš kako ništa nisi imao, kako si patio, propatio mnogo šta u životu, ali bio pokoran, nisi ostavljao svoju vjeru, pa te Allah počastio ovim. Da pojasniš drugima koji lutaju put do milionerstva, do bogatstva. Na takav način da pričaš. I peto, da tu blagodat iskoristiš i samo iskoristiš u pokornosti Allahu dželnova. Suprugu, djecu, imetak, zdravlje, da to sve usmjeriš u pokornost Allahu dželnova. Da vodiš računa o odgoju svoje djece, o odgoju svoje supruge, o svom imetku, znaj i znajmo da ćemo sutra biti pitani dva pitanja za imetak, kako smo ga stekli i u šta smo ga potrošili. Sigurno će nas Allah pitati ovo pitanje. Došlo je u hadisu, neće se pomjeriti stopala ni jednog roba na sudnjem danu dok ne bude upitan četiri pitanja, dok ne dadne odgovor na ova četiri pitanja. U šta si proveo svoj život, svoju mladost, u šta si potrošio, imetak, kako si ga stekao i u šta si ga potrošio, i znanje koje si imao, šta si radio s njim. Šta si radio s tim znanjem? Dakle, sigurno će on biti pitan. Za ove blagodati, jesmo li bili zahvalni ili nismo. Zato, dakle,
Nemojmo imati lijepo mišljenje o sebi, već korimo sebe, koliko je blagodati koje nismo spoznali, a koliko smo na blagodatima koje smo spoznali zahvalni. Da li se na ovakav način zahvaljujemo? Koliko smo te blagodati doista iskoristili u pokornosti Allahu Jalla Vala? Jeli? I zasigurno za postavljanje odgoja duše, zapostavili smo sa svojim odgojem, pogotovo čišćenjem svoga srca, i onda moramo imati loše mišljenje o drugima. Da bismo opravdali svoje greške, da bismo prekrili sebe, najlakše je napadati drugog i o drugome imati loša mišljenja. Dakle, ova osobina prijeko potrebna. Možda je ona i početak svega. I pozivanja, potpomaganja, života u džamatu, u zajednici. Zato, dakle, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u izgradnji ove osobine i očuvanju ove osobine. Nije lahko, ima nas svakakvih, ima nas i koji dajemo dokaze protiv sebe, ima nas i o kojima možda se zaslužuje da se ima loše mišljenje, međutim trebaju se takvi savjetovati, trebaju se takvi popravljati, treba tražiti opravdanja takvima za dotične grijehe koje su počinili i obavezno ih jeli popravljati. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك الله الله